İslami ve imani Rekao je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: Onaj ko sagradi džamiju, pa makar koliko ptičje gnijezdo, Allah će mu sagraditi kuću u džennet. Sallallahu wasallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Neka je slava i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala onolika kolika je njegova veličina, koliko samo Allahu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Neka je salavat i salam na njegova poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve muslimane koji slijede u dobru do sudnjega dana. Vjerniku muslimanu koji odlazi u mesdžid radi obavljanja namaza u džematu, propisuje mu se, preporučuje da izađe na taj namaz sa abdestom, dakle da krene od kuće sa abdestom. Ukoliko bi takav čovjek čuvao svoj abdest i sa jednim abdestom klanjao svih pet vakata namaza ko može da čuva, nema nikakve smetnje. Također, vjerniku muslimanu koji odlazi u mesdžid radi zajedničkog obavljanja namaza u džematu, propisuje se da ide smireno, dostojanstveno, skrušeno. Onaj koji odlazi pješice do džamije, do mesdžida, propisuje mu se smirenost, dostojanstvo, kao što mu je propisano i u toku samog namaza. Dakle, da se ponaša smireno, staloženo, kao i u toku samog namaza. U sahihu imama Muslima bilježi se od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: fa in ahadakum idha kana ya'madu ila salati fahuwa fi salah. Uistinu, kada jedan od vas naumi krene na namaz, on je u namazu. Zbog ovoga hadisa vjerniku koji odlazi u mesdžid radi obavljanja namaza preporučuje mu se smirnost, staloženost, dostojanstvo, kao i tog samog namaza. Bilježi imam Bejheqi u svome vrijednom dijelu Marifetu Sunan od Athar od imama Šafije alejhi rahmetullah da je rekao: volim i preporučujem onome koji krene na namaz smirnost, kao što mu je volim i preporučujem u toku samog namaza. Kaže dakle imam Šafija alejhi rahmetullah: volim i preporučujem onome koji krene na namaz smirenost, kao što mi je volim preporučujem u toku samog namaza. Shodno ovome hadisu zabilježeno kod imama Muslima u njegovom sahihu, pojedini islamski učenjaci na osnovu ovog hadisa i drugih hadisa zabranjuju čovjeku koji odlazi do mesdžida da isprepliće svoje prste. U toku dakle odlaska do mesdžida radi obavljanja namaza u džematu zabranjuju mu, smatraju mu pokuđenim, dakle da isprepliće svoje prste prije nego li obavi fard namaz. Na osnovu ovog dakle općenitog hadisa kod imama Muslima i također hadisa od Ebu Thumami al-Hannata od Kaba ibn Ođra, hadis koga bilježi imam Ahmed Abu Dawud, Tirmizi i mnogi drugi, Kaba ibn Ođra kaže: čuo sam Allaha poslanika alaihi salatu wasalam da kaže: idha tawadda ahadukum fa ahsana wudu'ahu thumma kharaja amidan ila salati fa la yushbak bejna jedeihi fa innahu salam. Kada se neko od vas abdesti, uljepša svoj abdest, a zatim izađe namjeravajući da obavi namaz, neka ne prepliće ruke, odnosno prste, jer je on doista u namazu. Međutim, dakle, sporan je ovaj prenosilac, kod pojedinih islamskih učenjaka je Ebu Thumame al-Hannat, je sporan, nije poznan, i hadisi koje prenosi od Kaba ibn Uđara, radijallahu ta'ala, su munker hadisi, hadisi koji se odbacuju. Zbog toga, dakle, neki islamski učenjaci kažu
dakle da nije pokuđeno isprepletati prste prije obavljanja fard namaza, niti poslije fard namaza. Imam Tahavi bilježi hadis na sličan način, međutim također on nije ispravan. Zabrana ispreplitanja prstiju u mesdžidu spominje se također u hadisu Abu Sa'ida al-Hudrija, također hadis nije ispravan. U sahihu imama Buharije spominje se ispreplitanje prstiju. E Allahov poslanik alejhi salatu vesselam isprepleo prste u mesdžidu. U poznatom vama dobro hadisu, hadisu za kojeg se često kaže hadis zil jedin ili dul jedin, hadis čovjeka koji ima dvije ruke. Svi ljudi imaju dvije ruke, međutim ovaj ashab radijallahu ta'ala imao malo duže ruke, pa je zbog toga jeli nazvan dul jedin. Dakle, to je hadis o sehvi, o grešci Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u toku namaza kada je klanjao, dakle, dva rekata, predao selam, a namaz je bio četverorekatni, pa je predao selam i dakle nikoga nije napominjao. Pa je ustao dul jedin i rekao Allahov poslaniče, ili je namaz skraćen ili si pogriješio. Ili je dakle došla objava o skraćivanju namaza ili si pogriješio, kaže ni jedno ni drugo. Pa onda dhul jedin radijallahu ta'ala nije ponovo, dakle, ustrajavao u svome pitanju i Allahov poslanika alihi salatu sam, kako dakle detaljno stoji kod imama Buhariju, pitao ostale ashabe nakon što su potvrdili da je klanjao dva rekata. Allahov poslanika alihi salatu wasalam se okrenuo prema kibli, zatim klanjao još dva rekata. U ovom hadisu se dakle spominje, nakon što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam predao selam, otišao je do hašebe, ma'ruba, do stuba koji je bio postavljen u mesdžidu, naslonuo se na njega i stavio dakle isprepleo svoje prste. A Imam Buhari spominje ovaj hadis pod poglavljem dakle da je dozvoljeno ispreplitati poglavlje o preplitanju prstiju u mesdžidu i na drugom mjestu, i kaže kada je dozvoljeno u mesdžidu, onda je dozvoljeno na svakom drugom mjestu. Dakle, stav imama Buhari, alejhi rahmetullah, je bio da nije pokuđeno, dakle, ispreplitati prste prije, dakle, obavljanja fard namaza. Dok pojedini islamski učenjaci koji su, dakle, ocijenili ovaj hadis Ebu Thumami al-Hannata kao vjerodostojnim, oni zauzimaju taj stav i kažu, dakle, da je bolje kloniti se ispreplitanja prstiju prije fard namaza, a poslije, dakle, fard namaza nema smetnje, dokazujući to sa ovim hadisom dhul jedina. Onaj koji odlazi u mesdžid radi obavljanja namaza, hodat će i neće žuriti. Kao što smo rekli, dakle, na početku, propisujemo se smirenost, dostojanstvenost, staloženost. Hodat će, neće žuriti. Također, zbog riječi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, kako se bilježi kod imama Buharije i Muslima, ida sami'tumu l'iqamete famšu ila salati wa alikumu s-sakine. Kada čujete iqamet, onda krenite na namaz i idite smireno. Idite smireno. I ove riječi su općenite, odnose se i na nas kao obične džematlije i podjednako se odnose i na imama. I imam također ne bi trebao dakle da žuri prilikom odlaska u džamiju. Ukoliko je dakle zakasnio, ne bi trebao da žuri. Allahov poslanik alihi salatu wasalam je ukorio one koji su žurili na namaz. Pa se prenosi u sahihu imama Buharije od Ebu Katade radijallahu ta'ala da je rekao: Bejnena nahnu nusalli ma nabiji sallallahu alihi wa alihi wa sallam idha samija djelebet ar rijal. Jedne prilike dok smo klanjali sa Allahovim poslanikom alihi salatu sam čuo je žamor, viku, galamu ljudi za sebe, dakle u toku namaza. Pa kada je završio, falemma salla qale ma še'nukum, kada je završio sa namazom, kaže: šta vam je bilo, zbog čega ste bili tako bučni? Pa su rekli: ista'ajalna ila salat, požurili smo na namaz, pa ne zakasnimo na namaz. Pa je rekao: fala taf'alu, nemojte tako više da činite. Iza ateitumu salate famšu wa alikum sakine, kada krenete na namaz, idite smireno, dostojanstveno, staloženo. Fama edrektum fasallu wama fatakum fa'atimu, ono što stignete od namaza, to klanjajte za imamom. Ukoliko vas je nešto prošlo od namaza, onda to upotpunite. Klanjajte dakle poslije, nakon što imam preda selam. Pojedini islamski učenjaci smatraju da nema smetnje da se malo požuri ukoliko se boji čovjek da će ga proći rekat, ili da će ga proći početni tekbir, ili da će ga proći dakle cijeli namaz, da će imam predati selam, dakle ukoliko je već malo
više zakasnio, zbog istih postupaka pojedinih ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kako bilježi Imam Malik u svome dijelu Al-Muvatta pod brojem 188 od Nafije od Ibn Umara radijallahu ta'ala anhuma, da je čuo ikamet, a bio je u Beqiji. Da je čuo ikamet, a bio je u Beqiji, mezariju, pa je požurio, malo je ubrzao, dakle, hod do mesečida. Ibn Abi Shaybe bilježi u svome dijelu Al-Musannaf od Amara ibn Umaira od Ibn Mas'uda radijallahu ta'ala da je rekao: najpreće, ako trebamo žuriti, najpreće na što trebamo požuriti, onda je to namaz. Imam Ahmed alihi rahmetullah je rekao: nema smetnje da čovjek, ukoliko se nada da će prispiti na početni tekbir, tekbiratul ihram, da malo ubrza, ali ne toliko da ta žurba bude pokuđena. Dakle, to je stav pojedinih islamskih učenjaka i nekolicine ashaba. Od većine ashaba se prenosi, dakle, stav da se ne žuri nikako na namaz. Bez obzira, prošao te namaz, prošao te početni tekbir, prošao te rekat, većina ashaba je bila, dakle, na ovom stavu, jasnim riječima Allahov poslanika, alihi salatu usnovu, alihi musikine. Idite smireno, budite smireni. Pa se prenosi od Enesa ibn Malika, od Sabita ibn Zejda, od Ebu Derra i mnogih drugih, kako bilježi Abdurazak ibn Abi Shaybe ibn Munzir, svi oni, dakle, u svojim vrijednim dijelima, od Ebu Derra, radijallahu ta'ala, da je rekao: kada se prouči kamen za namaz, uspostavi, dakle, namaz, namaz je već otpočeo, hodite, vi čujete, dakle, namaz se uspostavlja, hodite, idite do namaza kao što ste išli prije, nego što ste čuli kamen. Obično čovjek kada čuje ikamet, onda će malo požuriti. Ne, kaže Ebu Derr radijallahu ta'ala, kada čujete ikamet, uči se ikamet, uspostavlja se namaz, idite kao što ste i prije išli. Ne žurite ni malo. Također, kod Ibn Abi Shaybe, od Sabita, od Enesa radijallahu ta'ala, se prenosi da je rekao: izašao sam sa Zaid ibn Sabitom do mesdžida, pa sam ubrzao korak, a on me uhvatio za rame. Nije mi, dakle, dao da žurim. Također, kod Abdurazaka ibn Munzira u hadisu Sabita stoji da je rekao: proučen je ikamet za namaz, uspostavljen je namaz, a Enes ibn Malik je stavio svoju ruku na mene, nije mi dao, dakle, da žurim. Pa na kraju, dakle, kada su obavili, zakasni su, došli su, vidjeli su da je, dakle, već namaz otpočeo, da su propustili nešto od namaza. Kada su završili, upotpunili, završili, predali selam, Enes ibn Malik je rekao: o Sabite, radi onako kako sam ja postupio prema tebi. Pa sam rekao: hoću, a on je rekao: tako je sa mnom postupio moj brat Zaid ibn Sabit. Dakle, kada sam ja požurio, on je stavio ruku na mene, nije mi dao da žurim na namaz. Dakle, ova predanja su vjerodostojna, jasna, kao što je sunce u zenitu jasno. Lanac prenoslaca je vjerodostojan. Prenosi se od Zaida, radijallahu ta'ala, Zaida ibn Sabita, radijallahu ta'ala, da bi išao do mesdžida malim koracima, praveći male korake. I pojedini, dakle, ovaj postupak pripisuju Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, međutim, dakle, ništa vjerodostojno od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se ne prenosi po ovom pitanju, se, dakle, prenosi od ashaba, konkretno, dakle, od ovog plemenitog ashaba Zejda, kako kaže Ebu Hatim, da je, dakle, ova predaja mevkuf na ashabima, dakle, zastaje na ashabima, ne na Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Međutim, dakle, vama dobro poznat hadis, komentarisali smo ga ovdje, dakle, ukoliko čovjek time bude nanijetio pisanje koraka, jeli, prilikom odlaska do mesdžida, bude nijetio, pa zbog toga pravio male korake, ako Bog da, dakle, nada se da je to ispravljeno, da će Allah subhanahu wa ta'ala svoje obilne milosti rahmeta to i upisati tako. I sve što je čovjek udaljeniji od mesdžida, dakle, ima veću nagradu. Sve što je čovjek udaljeniji od mesdžida, ide pješice do mesdžida, ima veću nagradu, kao što se prenosi od Džabera radijallahu ta'ala, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam čuo kako pleme Selime, Benu Selime, želi da se premjesti sa svoga mjesta u blizinu mesdžida. U blizinu mesdžida Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, nakon što je saha, nakon što je, dakle, zemljište oko mesdžida očišćeno. Htjeli su da se nastane u blizini mesdžida, pa kada je to čuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, rekao im je: o pleme Selime ili o Benu Selime, vaše kuće, vaše udaljene kuće pišu vaše tragove. Vaše udaljene kuće pišu vaše tragove. Koliko biste bili blizu mesdžida, dakle, ne bi se upisala ova, jeli, nagrada, kao što smo spominjali ovdje i komentarisali kod imama Tirmizije i mnogih drugih, dakle, da čovjek kada krene na džumu namaz, okupa se,
porani, bude išao smireno, približi se u mesdžidu imamu kada drži hutbu, bude pažljiv, ne bude razmišljao o nečemu drugom, da mu se za jedan korak piše godina dana namaza, za drugi korak godina dana posta. Allahu ekber. Dakle, ukoliko čovjek bude udaljeniji od džamije, od mesdžida, zasigurno dakle više će dobiti nagradu, veću će dobiti nagradu. Nijet kod namaza, neophodno je da vjernik musliman u svakom vremenu i svakom dijelu ima nijet. Ima nijet. Da nijeti, dakle, sa svakim dijelom Allahu dželle dželaluhu zadovoljstvo. Sa svakim dobrim dijelom. Čak za adete, ono što je od običaja, vjernik, pametan, razuman vjernik, trebao bi da nijeti i time Allahu zadovoljstvo. Kao što je davno rečeno, da kod pametnih, razumnih vjernika adeti postaju ibadeti. Dok kod nemarnih muslimana vjernika ibadeti postaju adeti. Ibadeti postaju običaj, pa ih obavljaju formalno, jeli, nikakve slasti ne osjećaju u tom ibadetu. Dok kod vjernika, razumnih, pametnih, kojima je nijet vazda na umu, običaji adeti postaju ibadeti. Kada dakle se kupa, kada se hrani, kada dakle odmara, s time sve nijeti Allahu dželle dželaluhu zadovoljstvo. Zbog toga mnogi učenjaci kažu, en nijetu tijaratul ulema, nijet je trgovina, biznis učenih ljudi. Nijet je biznis učenih ljudi, sa tim dakle trguju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kad obavljaju jedno djelo, s tim jednim djelom mnogo šta nanijeti. Dakle, učeni ljudi koji poznaju šta sve od nijeta može se dakle spojiti u tome djelu, pa stanu. Dakle, idete do mesdžida radi obavljanja namaza. Nijetite dakle broj pisanja ovih koraka. Nijetite da se odazovete mu edinu. Nijetite da upotpunite prvi saf. Nijetite da budete najbliži imamu. Nijetite da dakle, upotpunjavate saf. I mnogo šta drugo. Nijetite dakle ostajanje nakon obavljanog namaza. I mnogo šta dakle nijetite, a obavljate samo jedno djelo. A za sve ovo dobivate nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I velika je razlika. U spoljašnosti maltene nema nikakve razlike. Čovjek nijeti samo odlazak na namaz, obavljanje namaza i gotovo. Dok drugi učen čovjek, onaj koji ima znanje i koji poznaje dakle šerijatske tekstove o svemu spomenutom, sve ovo nanijeti i velika je dakle razlika između nagrade jednog i drugog. Zato dakle treba voditi računa o nijetu. I dakle, i tako je dakle kod svakog ibadeta. Kod svakog ibadeta čovjek, učen čovjek malo treba dakle da zastane kada želi da učini neko dobro djelo, da vidi dakle šta sve može od nijeta da spoji u tom djelu. Vrijeme u kojem je vjernik obavezan odazvati se na namazu, dakle da bude prisutan na namazu, čovjeku vjerniku obaveza je da prisustvuje namazu prilikom učenja ikameta, obavezan. Svakako da prije toga dođe u mesdžid, pohvalno je, lijepo da porani u mesdžid, to je dakle lijepo, međutim obavezan je da se nalazi u mesdžidu prilikom učenja ikameta, ukoliko bi bio nemaran, dakle ne bi imao opravdanog razloga, bio lijen, pa kasnio je iza ikameta, bit će griješan onoliko koliko je kasnio. Biće griješan onoliko koliko je kasnio. Ukoliko čovjek bude udaljen od mesdžida, pa zna dakle da će zakasniti na ikamet, onda mu se preporučuje, dakle traži se od njega da porani na namaz. Razlikovanje između mesdžida i vrijednost starijeg mesdžida nad novosagrađenim mesdžida. Nema razlike među mesdžidima, izuzev tri mesdžida. Izuzev tri mesdžida, vama dobro poznat, Bejtul Haram ili Mesdžidul Haram, dakle u Mekki, njegova vrijednost, jedan obavljen namaz u takvom mesdžidu je kao 100.000 obavljenih namaza na drugom mjestu. Zatim, Mesdžid Allahov poslanika, alihi salatu wasalam, u Medini Munavori, jedan namaz obavljen u tom mesdžidu, kao 1000 namaza obavljenih u drugom mesdžidu, i Mesdžid Al-Aqsa, jedan namaz obavljen u tom mesdžidu. 250. 250, šejh Albani, alejhi rahmetullah, dakle, ocijenio
vjerodostojnu verziju 250 namaza, dok je dakle slaba verzija, slabo predanje, dakle koji govori o vrijednosti 500 namaza. Međutim, dakle, čovjeku je najbolje da obavlja namaz u svome mesdžidu, u svom komšiluku, dakle, ukoliko postoji mesdžidi, dakle, u komšilucima, dakle, u zaseocima, postoji na nekom mjestu više mesdžida, čovjeku se preporučuje, bolje mu je, bel na tome, naprotiv, na tome su bili ashabi, naši ispravni prethodnici, da su obavljali namaz u svojim mesdžidima, nisu obavljali u neke druge mesdžide, već su obavljali namaz u svojim sebi najbližim mesdžidima. Ibn Abi Shaybe, alejhi rahmetullah, bilježi od Mansura, od Hasana al-Basrija, rahimahullahu ta'ala, da je bio upitan o čovjeku koji ostavlja mesdžid svoga komšiluka, odlazi dakle u drugi zaseok, pa klanja u drugom mesdžidu. Pa je Hasan odgovorio, oni prije nas. A ko je bio prije Hasan al-Basrija? Ashabi. Ashabi. Oni prije nas voljeli su da čovjek svojim prisustvom uveća broj svoga naroda, dakle broj svojih komšija, da svojim prisustvom uveća broj svojih komšija. Od pojedinih naših ispravnih prethodnika prenosi se da su preporučivali obavljanje namaza u starijem mesdžidu, dakle ukoliko u komšiluku postoji ili dakle znamo, dakle prolazimo kroz neko mjesto, znamo dakle da tu ima više mesdžida, neki je stariji, neki je novo sagrađen ili noviji, naši ispravni prethodnici davali su prednost starijem mesdžidu. I to se vjerodostojno prenosi od plemenitog ashaba Anas ibn Malika radijallahu ta'ala, kako prenosi Ebu Naim al-Fadl ibn Dakin u svojoj vrijednoj knjizi po namazu, u hadisu ibn Sirina, da je rekao, dolazio sam sa strane sa Anas ibn Malikom, pa smo prolazili pored mesdžida i upitao me Anas ibn Malik radijallahu ta'ala, je li ovo novi mesdžid? Ako bi odgovorio da, novi je mesdžid, prošao bi pored njega i dakle ne bi klanjao, dok ako bih rekao ne, onda bi klanjao u njemu. Ibn Abi Shaybe bilježi svojom vrijednom djelu Musannef, u drugom tomu, od Ma'mara ono Dalfa, da je rekao, jedan čovjek izvan Medine, dakle iz pustinje, pričao je, jednog dana došao nam je glasnik iz Medine, pa je kod nas zatekao dva mesdžida, dvije džamije, upitao je, koji je od njih sagrađen prvi, pa nakon što mu je pojašnjeno, rečeno, ukazano koji je stariji mesdžid, otišao je i klanjao u njemu. Pojedini učenjaci ovaj stav dokazuju riječima Allaha dželle dželaluhu iz sure Taube: "La mesdžidun usise ale taqva min awwali yawmin ahaqqu an taqume fih." Zasigurno mesdžid koji je sazdan na bogobojaznosti od prvog dana, preći je da klanjaš u njemu. Pojedini učenjaci kažu za prethodni postupak Enes ibn Malika, koga dakle prenosi Ibn Sirin, koji je bio sa Enes ibn Malikom. Pojedini učenjaci kažu za postupak Enes ibn Malika sljedeće: moguće da je Enes ibn Malik radijallahu ta'ala svojim postupkom namjeravao suzbiti gradnju mnogih mesdžida bez ikakve potrebe, što cijepa muslimane, podstiče na kidanje veza među njima, otvaranje vrata svakome ko želi da unese pometnju među stanovnike zaseoka, među komšije, da ih pocijepa, pa tako, ukoliko jedan komšija ne voli drugog komšiju, desi se sukob među njima, zavađa među komšijama, jedan ne voli drugog, mrzi ga, može da ode u drugi mesdžid u kojem ovaj ne klanja, ovaj komšija njegov ne klanja. Opće poznato je da okupljanje ljudi na jednom mjestu doprinosi upoznavanju, ljubavi, otklanjanju mržnje, spoznaji stanja pojedinaca, kada imaju nekakvu potrebu, ukoliko se razboli ili slično, kada ih pogodi bolest, tegoba, neprijatnosti i slično, što je jedan od najvećih šerijatskih ciljeva. Zato je da se to, ukoliko može, ublaži, pomogne, jeli? Što je jedan od najvećih šerijatskih ciljeva i prirodnih, normalnih, urođenih stvari vjere. Dova kod ulaska u mesdžid. Od sunneta je da čovjek kada dođe do mesdžida da prouči dovu propisanu od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam prilikom ulaska u mesdžid. Kako bilježi ima Muslim u svom sahihu, od
Sulejmana ibn Bilala od Rabije ibn Abi Abdirahmana od Abdul Melika ibn Saida od Ebu Usaida ili Ebu Humeida da je Allahu poslanik alihi salatu wasalam rekao Ida dehale ehadukum al mestide fel jekul Allahumme ftah li abvabe rahmetik. Da jedan od vas ulazi u mestid da kaže Allahumme ftah li abvabe rahmetik. Gospodaru moj ili Allahu moj otvori mi vrata tvoje milosti. Vajda ahređe ili vajda ahređe kada izlazi fel jekul neka kaže Allahumme inni as'aluke min fadlik. Gospodaru moj, molim te za tvoju dobrotu. Dakle, ovo je zabilježeno kod imama muslima. Spomenuo sam danas prenoslaca zbog onoga što će doći poslije. Dakle, od Sulejmana ibn Bilala, od Rabije ibn Ebi Abdirahmana, od Abdul Melika ibn Saida, od Ebu Usaida ili Ebu Humeida. Dakle, Allahumme ftah li abwaba rahmetik, kada se ulazi, Allahumme inni as'aluke min fadlik, kada se izlazi. I dakle, to je ono što je vjerodostojno preneseno od Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, što nema ni malo sumnje. Bilježi ima muslim u svom sahihu. Što se tiče donošenja salavata i salama na Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, prilikom ulaska i izlaska, kako bilježi imam Ebu Daud u svome sunenu, i mnogi drugi na više načina, na više verzija, dakle, Imam Ebu Daud bilježi na sličan način. Ida dehale ahadukum al mesjide fel yusallim alem nebi sallallahu alihi wa alihi wa sallam thumma li yakul. Dakle, kada neko od vas ulazi u mesjid, neka donese salavat, neka donese selam na Allahovu poslanika, a zatim neka kaže Allahumma ftah li abwaba rahmetik. Dakle, bilježi Imam Ebu Daud pod brojem 465. U lancu prenosilaca nalazi se Abdulaziz ibn Muhammed ibn Ubejd, poznat kao, dakle, po nadimku, Edderawardi. Pojedini islamski učenjaci mu hadisi različili se oko njega. Zbog toga, dakle, neki ovaj hadis ocjenjuju slabim. Slabim jer je ovaj prenosilac Edderawardi bio slab, bio saduk. Dakle, slab i izdvaja se sam u ovom dodatku. Salavata i salama, u spomenu salavata i salama sam se izdvaja. Niko, dakle, ne prenosi mimo njega. I budući da je saduk, da je slab, dakle, prihvata se ukoliko još neko prenosi. Međutim, niko mimo njega ne prenosi, dakle, ovaj dodatak salavata i salama u ovoj verziji. Vidite, ima muslim je zabilježio bez salavata i salama. Sa Sulejmanom ibn Bilalom, a ne, dakle, Abdulazizom, ovim Edderawardijem. Tako da, dakle, pojedini islamski učenjaci odbacuju ovaj hadis kod imama Ebu Dauda, dakle, ne rade po njemu. Pojedini su ocijenili da vjerodostojnim, dakle, kao što smo na početku prošli puta rekli, ono, ukoliko, dakle, ovdje zaključimo da je nešto jače, bolje, vjerodostojnije, to ne mora znači da je doista tako. Pojedini, dakle, islamski učenjaci su ocijenili, dakle, zbog određenih razloga i treba, dakle, uvažavati njihov stav. Ahmed, imam Ahmed Tirmizi i mnogi drugi bilježe hadis od Abdullah ibn Hasana, od njegove majke Fatime bint Husein, Fatime, dakle, kćerke Huseina, radijallahu ta'ala, poznate kao Fatima Sugra, kao mala Fatima. Dakle, to je bio nadimak, Fatima Sugra, dakle, to je bila kćerka Huseina, radijallahu ta'ala. Ta kćerka Fatima Sugra, je li po nadimku, prenosi od Fatime al-Kubra, od velike, starije Fatime, dakle, kćerke Allahov poslanika, alaihi salatu wasalam, koja kaže, Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, kada bi ulazio u mesjid, donosio bi salavat i salam na sebe, a zatim bi dodao, rekavši, Rabbi gfir li dhunubi, waftah li abwaba rahmetik. Dakle, donio bi salavat i salam na sebe, na Muhammeda, alaihi salatu wasalam, zatim bi rekao, Rabbi gfir li dhunubi, waftah li abwaba rahmetik. Gospodar, oprosti mi moje grijehe i otvori mi vrata tvoje milosti. Kada bi izašao, donio bi također salavat i salam, a zatim bi rekao Rabbi gfir li dhunubi waftah li abwabe fadlik. Ovi koji se nasmijali, jesu šta primijetili? Ne, fadlik, ali na početku, ali ne. Fatima Sugra prenosi od Fatime Kubra. Fatima, koja je kćerka Huseina, radijallahu ta'ala, prenosi od Fatime,
bint Muhammed, od Fatime i cjerke Allahovog poslanika alejhi selam. Je li to moguće? Nije to što Allah. Fatima, cjerka Allahovog poslanika alejhi selam, je živjela nakon poslanika 6 mjeseci samo. Kako da, dakle, koja je došla iza Huseina, dakle, njegova cjerka prenosi od Fatime. Dakle, jasno postoji prekid u lancu prenosilaca, zbog toga, dakle, i ovaj hadis kod spomena salavata i salama, dakle, odbacuje se, ne radi se po njemu. Tako, dakle, da većina islamskih učenjaka kažu da donošenje salavata i salama na Allahov poslanika alejhi selam nije potvrđeno kod ulaska i izlaska iz mesdžida. Ulazak u mesdžid desnom nogom, dakle, kada dođemo do mesdžida, učimo dovu spomenutu kod imama Muslima, vjerodostojno, dakle, preporučuje se da se uđe desnom nogom. Preporučuje se da se uđe desnom nogom. Jedino što se prenosi jasno u ovom poglavlju ulazak u mesdžid desnom nogom jeste hadis koga bilježi imam Hakim u svome Mustedreku, imam Bejheqi u svome Sunenu od Valida al-Tajalisi, od Šeddada ibn Sa'ida, od Muavije ibn Hurre, od Anas ibn Malika, da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: mine sunneti, od sunneta je idha dakhaltal mesdžide, kada ulaziš u mesdžid, an tabda bi rijlika al-yumna, da počinješ dakle sa desnom nogom, da ulaziš sa desnom nogom, wa idha kharajta an tabda bi rijlika al-yusra, kada izlaziš, da izlaziš dakle sa lijevom nogom. U lancu prenosilaca nalazi se Šeddad ibn Sa'id. Šeddad ibn Sa'id, imam Bejheqi, nakon što je spomenuo dakle ovaj hadis u svome sunenu, kaže: u prenošenju ovog hadisa izdvaja se Šeddad ibn Sa'id, koji nije jak, koji je slab. Međutim, dakle, radi se po ovom hadisu. Islamski učenjaci rade po ovom hadisu, jer kao što je vama dobro poznato, to je praksa da se ulazi desnom nogom. Iako, dakle, nema jasnog vjerodostojnog hadisa, imam Buharija u svome sahihu naslovio je poglavlje davanje prednosti desnoj strani kod ulaska u mesdžid. Imam Buhari spomenuo je dakle poglavlje u svome sahihu, davanje prednosti desnoj strani, otpočinjanje dakle s desnom nogom kod ulaska u mesdžid. Zatim dalje nastavlja u poglavlju: Ibn Omar radijallahu ta'ala anhuma bi otpočinjao, ulazio desnom nogom, a kada bi izlazio, izlazio bi lijevom nogom. Dakle, to je naslovio tako poglavlje. A nakon toga spomenuo općeniti hadis Aisha radijallahu ta'ala anha, da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam davao prednost desnoj strani u svemu. Zbog toga, dakle, kaže imam Buhari, davanje prednosti desnoj strani kod ulaska u mesdžid i svemu, dakle, drugom. Kod ulaska onaj koji ulazi, dakle, ukoliko dolazi do mesdžida, mesdžid nema nešto, jeli, ispred vrata, nemaju, dakle, nema posebne prostorije gdje se ulazi, skida obuća, postavlja se obuća, već, dakle, odmah sa, dakle, puta ulazi se u mesdžid, ulazi se u vrata, dakle, otvaraju se vrata, ulazi se u mesdžid. Preporučuje se, dakle, da čovjek kada skida obuću, treba da skine, dakle, da oslobodi prvo lijevu nogu, jel' tako? Ali praksa je, dakle, da se ulazi desnom nogom u mesdžid, zbog toga, dakle, islamski učenjaci preporučuju da čovjek, dakle, u ovom slučaju, kada odmah s polja ulazi u mesdžid, dakle, nema neke druge prostorije, već odmah s polja ulazi, otvara vrata mesdžida, ulazi u mesdžid, preporučuje se da se, dakle, skine lijeva noga i, dakle, sličan slučaj i kod kuće, jel, koliko se u neke kuće odmah ulazi, jel, da se skine, oslobodi prvo lijeva noga, zatim da se stane lijevom nogom na obuću od ozgo, zatim desna noga da se oslobodi i sa desnom nogom uđe u mesdžid i kuću i druga dobra mjesta. Nastaviti dalje. Sigurno. Tahijatul mesdžid. Dakle, čovjek kada uđe u mesdžid na spomenut način, ukoliko već muezin bude proučio i kamet za, dakle, obavezni fard namaz, čovjek, dakle, stupa, ulazi, popunjava saf, ulazi, dakle, i klanja sa ostalim džamatlijama dotični obavezni namaz. Ukoliko bude bilo vremena do ikameta, dakle, čovjek koji dolazi, klanjaće tehijetul mesdžid. Koji dolazi, dakle, u mesdžid, klanjaće tehijetul mesdžid. Pojedini islamski učenjaci smatraju, dakle, obaveznim, vađib,
vađibom, dakle, tehijetul mesjid, planjenje tehijetul mesjida. Ispravno je, dakle, da je to sunnet, na čemu su bila četvrca imama. Da je, dakle, sunnet ili mustahab. Ukoliko čovjek u kraćem vremenu ulazi više puta u mesjid, dovoljno je da planja samo jedan put tehijetul mesjid. Pojedini hanefijski pravnici bili su mišljenja da se tehijetul mesjid obavlja jedan put u danu, i pojedini od njih imaju mišljenje, što je malo čudno, da taj tehijetul mesjid ne sastoji se, nije dakle u obliku namaza, već je dovoljno reći subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Međutim, ovakav dakle stav zahtijeva zasigurno dokaz. Ukoliko čovjek uđe u mesjid pa sjedne, ne klanja tehijetul mesjid, njegovo sjedanje ne, dakle, ne oslobađa ga klanjanja tehijetul mesjida. Ukoliko dakle uđe i sjedne, dakle trebalo bi da ustane, kada se sjeti, ukoliko je zaboravio, da ustane i klanja tehijetul mesjid. Kako je vjerovjesnik alihi salatu wasalam naredio Sulejku el-Gatafaniju radijallahu talan da klanja dva rekata nakon što je sjel. Ibn Hibban u svome sahihu je zabilježio dakle ovaj hadis pod poglavljem tehijetul mesjid ne prestaje sa sjedanjem. Dakle, propisano se tehijetul mesjida ne prestaje sa sjedanjem. Ukoliko dakle čovjek dolazi s puta, dolazi pješice u mesjid, ne znam, možda se umorio prilikom dolaska, nema nikakve smetnje da čovjek sjedne malo da odmori. Ili ukoliko u mesjidu je vidio nekoga, ima potrebu s njim da popriča, boji se dakle da će taj čovjek otići poslije namaza, nema smetnje dakle da sjede da s njim popriča, a zatim ako bude bilo vremena da klanja tehijetul mesjid. Ukoliko je čovjek gladan, ulazi u džamiju, ima sa sobom hranu, poputninu, nema smetnje da sjede, da jede, dakle ukoliko postoji potreba za tim, a zatim da klanja tehijetul mesjid. Jer cilj, dakle i mudrost riječi Allahu poslanika alihi salatu sam, neka ne sjeda sve dok ne klanja, dakle u hadisu fela jezlis hatta yusalli rak'atayn, neka ne sjede sve dok ne klanja dva rekata, želi se ukazati da ono, da je osnova šta se čini u mesjidu namaz. Da se, dakle, mesjidi, kao što smo rekli prošli puta, jeli, da se mesjidi grade radi namaza i da bi čovjek uglavnom svoje vrijeme trebao, dakle, da otpočne svoje vrijeme boravka u mesjidu, trebao da otpočne, dakle, sa namazom. Dakle, to se kaže kao imaretul mesađid, dakle, građenje tog unutrašnjeg ambijenta mesjida jeste, dakle, uglavnom da se to čini sa namazom. Pojedini islamski učenjaci, dakle, umjesto tahijetul mesjid, govorili su tahijetu rabbil mesjid. Ne tahijetu mesjid, pozdrav mesjidu, već dakle, iskazivanje poštovanja, pozdravi gospodaru mesjida. Gospodaru mesjida. Allah subhanahu wa ta'ala. Međutim, dakle, to su rijetki učenjaci. Ispravno je, dakle, od davnina do dan danas da se koristi izraz tahijetu mesjid, termin tahijetu mesjid, iako, dakle, ovo se ne prenosi ništa, dakle, nema vjerodostojno od Allahovog poslanika alejhi salam. To je, dakle, terminologija, dakle, fukaha islamskih pravnika, to je njihov termin. Vjerovatno, dakle, ovaj islamski učenjak koji je smatrao da treba reći tahijetu rabbil mesjid, zaključujući hadisa koji opet nema osnove, pripisuje se Allahom poslaniku, alaihi sallam, nema osnove, tahijetu al-bayt tawaf. Tahijetu al-bayt tawaf. Dakle, pozdrav ili tahijat bejtul haram jeste tavaf. Dakle, ako kažemo da se ovaj namaz naziva tahijatul mesjid, to ne znači da ovaj namaz ima posebne propise. Da ima posebne propise. Da treba, dakle, da se sastoji uvijek u dva rekata, da se obavlja na takav i takav način. Ne. Dakle, ako se vratimo na mudrost, riječi Allahov poslanika alihi salatu wasalam, nemoj da sjeda ili ne sjedajte sve dok ne klanjate dva rekata, ne misli se dakle na poseban namaz, da se dakle misli da se ono što se čini u mesjidu uglavnom dakle sastoji od namaza, da se namaz obavlja u mesjidu. Tako, ukoliko čovjek dođe pa klanja sunnete, nema potrebe, iako ima poslije vremena, da klanja tahijetul mesjid. Dakle, ukoliko uđe na sabah, dakle porani čovjek,
džamija, mesjid je otvoren, uđe i klanja dva rekata sabahskih sunnita, nema potrebe dakle da posebno klanja tahijetul mesjid, posebno, dakle, pojedini islamski učenjaci od, dakle, potonjih islamskih učenjaka kao i zadnjih, propisali su, što nije u redu, dakle, nemaju nikakvog dokaza za to, dakle, propisali su posebne propise za tahijetul mesjid i kažu da nije onda moguće spojiti sunnete sa tahijetul mesjidom. Dakle, međutim, dakle, to nije ispravno. Ukoliko čovjek noću, čini mi se da sam spominjao ovdje jedne prilike, noću, dakle, u Ramazanu, nije čovjek klanjao vitr namaz, pa ide, dakle, kroz grad, a džamija, dakle, otvorena, uđe u džamiju, u mesjid i klanja vitr namaz, to će da, također da bude tahijetul mesjid. Dakle, nema potrebe da klanja prvo tahijetul mesjid dva rekata, zatim vitr jedan ili dakle tri rekata. Ukoliko klanja jedan rekat vitr, to će se također smatrati tahijetul mesjidom. Ukoliko klanja tri, to će se također smatrati tahijetul mesjidom. A klanja se, dakle, uglavnom dva rekata, zato što je na fila uglavnom dva rekata. Ukoliko, dakle, nema drugog povoda, onda se obično, dakle, klanja dva rekata, zato što se na fila uglavnom klanja dva rekata. I klanjanje tahijetul mesjida je pokuđeno u dva slučaja, ukoliko je već proučeni kamet, nema drugog namaza osim onog namaza za koji je proučeni kamet. Dakle, neće se čovjek zabavljati sa tahijetul mesjidom jer već se uspostavlja obavezni fard namaz. I, dakle, kod mesjidul harama, u mesjidul harama, kod Kabe, ne klanja se, dakle, namaz kao tahijetul mesjid, već, dakle, obavlja se tavaf. Obavlja se tavaf, jer tavaf je li kod Bejtul Harama je u stvari tahijetul mesjid. Wa imani adaa al-kaunu wa zamanu yuhibbu al-kaunu al-hani fa al-hani lahu sakanu يحب الكون ألحاني فألحاني له سكنوا فألحاني له سكنوا فألحاني له سكنوا فألحاني له سكنوا